Doktorka Božica Novaković je poželjela dobrodošlicu svim sugrađanima i dodala da je nedjeljni raspored pregleda već objavljen, a pregledi se obavljaju određenim danima za određene ciljne grupe. Tako je sredom dan za penzionere, četvrtak je dan za prevenciju očnih bolesti, petak dan za žene, subota ponovo dan za penzionere, nedjeljom je porodični dan, ponedjeljak je dan za prevenciju kardiovaskularnih bolesti i utorak dan za prevenciju dijabetesa. Od 8 do 15 časova će se obavljati pregledi svim danima, znači i radnim danima i vikendom. I pregledi su, kao što ste rekli, besplatni, bez uputa, bez knjižice. Znači svi sugrađani naši koji dođu će biti pregledani. Nedjeljom je porodični dan kada će roditelji moći da dođu zajedno sa svojom decom. Porodični dan, znači roditelji sa decom dolaze, tad nedjeljom ćemo imati i pedijatra angažovanog, imat ćemo fizijatra i stomatologa. Znači to su preventivni pregledi gdje se radi individualni zdravstveno-vaspitni rad. Opština radi mnoge poslove, ali ovo je jedna od najvažnijih tema kojom se bavimo, rekao je predsjednik opštine Novi Beograd Bojan Bovan. Svi naši sugrađani na Novom Beogradu, a znate da je Novi Beograd najmnogoljudnija opština, siguran sam da će biti zainteresovani i da ćemo imati daleko veću posetu možda nego na nekim drugim opštinama koje nemaju taj broj stanovnika. Nama je važno da omogućimo sugrađanima, pošto na Novom Beogradu živi posebno veliki broj penzionera, zato oni imaju dva dana kada mogu da izvrše svoje preglede, da njima na neki način damo prednost, ali smo uvažili i sve ostale starosne kategorije, sad ste i vi pomenuli taj porodični dan koji je jako važan, onda pregled za žene i tako dalje. Mislim da je ovo vrlo odgovorna akcija i mi želimo da je popularizujemo i nadam se ćemo imati još nekoliko prilika da ova kućica zdravlja stoji ovde i da praktično omogući svu onu savjetodavnu zdravstvenu, da ne kažem, iz te zdravstvene oblasti, pa da sugrađani mogu, ukoliko se i nešto utvrdi da nije u redu, dalje da preduzmu naravno u savjet lekara i odgovarajuću terapiju i lečenje. Kućica zdravlja će biti otvorena za sve sugrađane u narednih 15 dana.